Poštovani gledaoci, želimo vam dobro veče. Pratite još jedno izdanje emisije Puls grada u programu Radio Televiziji Istočno Sarajevo. Na početku emisije pregled najvažnijih vijesti. U manastiru Sveti Nikola na Ozrenu danas je proslavljen Vidovdan, krsna slava Vojske Republike Srpske i Trećeg pješadijskog republika Srpska puka. Njegovo preosveštenstvo, episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije i komadant Trećeg pješadijskog republika Srpska puka oružanih snaga BiH Sreten Milošević, danas u manastiru Svetog Nikole na Ozrenu u prisustvu najviših zvaničnika Republike Srpske obavili lomljenje slavskog kolača. Lomljenju slavskog kolača prisustvovali su srpski člani i predsedavajuća predsjedništva BiH Željka Cvijanović, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić, predsjednik vlade Srpske Radovan Višković te umirovljeni episkop srednjoevropski Konstantin. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik povodom Vidovdana krsne slave Vojske Republike Srpske posthumno je odlikovao 60 boraca Vojske Republike Srpske za zasluge stečene u borbi protiv neprijatelja, kao i doprinos u stvaranju, odbrani i oslobađanju Srpske medaljom zasluga za narod. Uručivanje odlikovanja porodicama posthumno odlikovanih boraca biće upriličena prilikom obilježavanja značajnih istorijskih događaja u lokalnim zajednicama u Republici Srpskoj, saopšteno iz kabineta predsjednika. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik sastao se danas sa rukovodstvom opštine Višegrad. Dodik je rekao da bi trebalo da se u narednim mjesecima pregovara o eksproprijaciji i bude postignut dogovor sa izvođačima o autoputu koji će biti povezan na autoput iz Srbije prema istočnom Sarajevu. Dodik je rekao da se prave studije da se iznad Višegrada u dodirnoj tački sa tim autoputem koji ide prema istočnom Sarajevu gradi autoput prema Rudom, Foči i dalje do Trebinja. Načelnik opštine Višegrad, Mladen Đurević, najavio je rekonstrukciju kompletne vodovodne i kanalizacione mreže u narednom periodu, koji će opština realizovati u saradnji sa preduzećem hidroelektrane na Drini. Sastanku su prisustvovali idejni tvorac Andrić grada Emir Kusturica, ministar spoljnje trgovine i ekonomskih odnosa u savjetu ministara BiH Staša Košarac, predstavnik državnog kapitala u Andrić gradu Nedeljko Elek, direktor preduzeća hidroelektrane na Drini Nedeljko Perišić, načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica i odbornike Skupštine opštine Višegrad Darko Andrić. Dodik je u Andrić gradu prisustvovao i manifestaciji Vidovdanske svečanosti. Njegova svetost, patrijarh srpski Porfirije, danas je povodom Vidovdana u porti manastira Gračanica služio parastus kosovskim junacima i svim učenicima od kosovskog boja do danas. Patrijarhu Porfiriju sasluživali su mitropolit Crnogorsko-Primorski Joanikije, episkop Raško-Prizrenski Teodosije i druge vladike Srpske pravoslavne crkve. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je danas da Republika Srpska nije ničim narušila Dejtonski mirovni sporazum i da neće uspjeti pokušaj zastrašivanja koji dolaze od američkog ambasadora u BiH Michaela Murphya, koji je potpuno pokazao svoje lice tako što svaki put reagovao na štetu Srpske. Dodik je podsjetio da je Murphy prije nekoliko dana pričao kako Dejtonski sporazum nije trajan i da se mora mijenjati. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković nazvao je danas drskošću stav ambasade Sjedinjenih američkih država u BiH da je Srpska kriva što nema sudija Srba u Ustavnom sudu BiH. U Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine i danas ima Srba. Gospodin Knežević je i danas sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Čovjek je bolestan na liječenju i nije mogao 19.6. da prisustvuje plenarnoj sjednici koju su eto na mišiće, po nalogu ti isti održale sudije Ustavnog suda i zakazale jučerašnju sednicu Narodne skupštine, gdje je jednostavno poruka iz Sarajeva iz Ustavnog suda je bila ne treba nam 50% Bosne i Hercegovine, ili tačnije da ne bi neko se uhvatio za onaj 1%, 49% Bosne i Hercegovine i ne treba nam jedan konstitutivni narod. Mi možemo i bez polovine Bosne i Hercegovine, možemo i bez tog jednog naroda. Odgovor je, gospodo, dok se vi tako budete ponašali, vaše odluke ne važe u Republici Srpskoj. To je sasvim legalno, legitimno, samo što njihova odluka niti je ustavna, niti je legalna, niti je legitimna.
Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske do danas je zaprimilo prijave o potvrđenom prisustvu bolesti afričke kuge svinja na 23 imanja na teritoriji grada Bijeljina, a potvrđeno je jedno žarište na području opštine Šamac gdje je u pitanju jedno individualno gazdinstvo ekstenzivnog uzgoja. Opština Šamac kao i sve opštine i gradovi u Srpskoj dobili su informacije o prvom utvrđenom slučaju sa svim instrukcijama o daljem postupanju. Kako je saopšteno iz Ministarstva poljoprivrede, zadatak lokalne samouprave je da formira lokalni krizni centar za kontrolu afričke kuge svinja, koji je dužan da obezbedi sprovođenje svih naloženih mjera, između ostalog, lokaciju za neškodljivo uklanjanje uginulih životinja sa zaraženog imanja u saradnji sa veterinarskom organizacijom i izvršiti eutanaziju svinja i provesti mjere sanacije zaraženog imanja. Puls grada nastavljamo aktuelnostima iz istočnog Sarajeva. Pogledajte šta smo pripremili za vas. U paljanskom naselju Pribanj služen pomen poginulim borcima. Povodom Vidovdana u Sarajevu i u istočnom Novom Sarajevu odata počast Gavrilu Principu. Srednja škola 28. juni obilježila krsnu slavu i dan škole Vidovdan. Izložba Srpske pravoslavne crkve, nacrti i projekti postavljena u istočnom Novom Sarajevu. Upriličen koncert u susret Vidovdanu grupe muzičara iz istočnog Sarajeva. Kod spomen obilježija Blatine u paljanskom naselju Priban danas je služen pomen i položeno cvijeće u znak sjećanja na 14 srpskih boraca ovog naselja koji su poginuli u proteklom odrambeno-otadžbinskom ratu. Parastus kod spomen obilježija Blatine posljednji je pomen u okviru manifestacije sjećanja na juni kojom boračka organizacija Pale odaje poštu poginulim i preminulim borcima. Borci paljanskog naselja Pribanj dali su značajan doprinos stvaranju Republike Srpske i to se mora poštovati, istakla je predsjednik predsjedništva boračke organizacije Pale Jasna Lazarević-Gavrilović, istakavši da je njegovanje kulture, pamćenja i sjećanja dužnost svih nas. Ne treba puno govoriti o značaju one žrtve koju su borci dali za stvaranje Republike Srpske. Borci, pogotovo oni koji su poginuli u ratu, ali i oni koji su preživjeli rat, utkali su svoje živote, svoje najljepše godine, svoje želje i nadanja u Republiku Srpsku i ne treba nikada zaboraviti da je to temelj Republike Srpske. Načelnik opštine Pale Boško Jugović istakao je da se pomenom kod spomen obilježja u Pribnju prisjećamo boraca tog kraja koji su život dali za odbranu Republike Srpske. I to je, da kažemo, jedan nastavak i kontinuitet koji je obaveza prije svega svih, ne samo mladih, starih, nego svih stanovnika opštine Pale, Sarajevsko-Romanijske regije i Republike Srpske, da na sa posebnim pijetetom se prije svega sjećamo tih ljudi, da ispunimo obavezu i zavjet prema njima. Opština Pale, naveo je načelnik Jugović, ulaže maksimalne napore da poboljša materijalni položaj boračke populacije. To je poštovanje prema njihovim porodicama, prema njihovim najmilijim, djec pali boraca i svemu onome ostalom, što sigurno boračka organizacija opštine Pali radi i daje posebnu, da kažemo, energiju, i mislimo da tu imamo određenih pomaka koji treba i dalje da se dograđuju i da idemo u tom pravcu. U svakom slučaju, danas se svi ovdje nalazimo okupljeni samo oko jednog, oko očuvanja Republike Srpske i sjećanja na ove ljude koji svoje živote dali ovdje. I nema dileme da koliko god mi učinimo, to je malo u odnosu na to šta su ljudi dali. Opština Pale nastoji da prvo prije svega korektnom saradnjom sa boračkom organizacijom pravi određene pomake, izdvaja sasvim dovoljno na rekonstrukciji, izgradnji spomen obilježja, finansiranju određenih troškova ovakvih organizacija, finansiranju boračke organizacije. I nema dileme da dajemo onoliko koliko možemo, da trebamo još više, vjerovatno trebamo u skladu sa punjenjem budžeta, trebamo dizati tu stavku linearno i mislim da smo tu na dobrom putu. Parastos kod spomen obilježja Blatine u paljanskom naselju Pribanj posljednji je pomen u okviru manifestacije sjećanja na juni kojom boračka organizacija Pale odaje poštu poginulim i preminulim borcima.
Povodom Vidovdana u okviru manifestacije Principovi dani u Istočnom Novom Sarajevu, danas je u Sarajevu i u Istočnom Novom Sarajevu odata počast Gavrilu Principu. Služen je i pomeni položeno cvijeće na grob Gavrila Principa u Sarajevu i na spomenik u istoimenom parku u Istočnom Novom Sarajevu. Gavrilo Princip jedna je od najznamenitijih ličnosti srpske istorije, simbol otpora i slobode. Na Vidovdan 28. juna 1914. godine član Mlade Bosne Gavrilo Princip u Sarajevu je izvršio atentat na austro-ugarskog prestolonasljednika Franca Ferdinanda u znak protesta protiv austro-ugarske okupacije i težnje Srba za oslobođenjem i ujedinjenjem. U okviru manifestacije Principovi dani u Istočnom Novom Sarajevu položeno je cvijeće na grob Gavrila Principa u Sarajevu na groblju Sveti Arhanđeli Georgije i Gavrilo, a parastus je služen u kapeli Vidovdanskih heroja. Zamjenik načelnika opštine Istočno Novo Sarajevo Aleksandar Kostović istakao je da je veoma važno da od zaborava sačuvamo i Gavrila Principa i sve pripadnike Mlade Bosne. Evo, danas smo ponovo na ovaj istorijski datum se okupili ovdje ispred kapele Vidovdanskih heroja, koja sama po sebi načinom svoje gradnje svjedoči o kontinuitetu i našem boravku na ovim prostorima stotinama godina. Svi znate da je ova kapela napravljena od nadgrobnih spomenika sa Srpskog pravoslavnog groblja koje je bilo na mjestu današnjih zajedničkih organa. Što se tiče Mlade Bosne, Gavrila Principa i njihovih ideala, možemo reći da su i tada kao i danas postojala dva koncepta. Jedan je sloboda, znači ne samo za jedan narod, nego za narode ovih prostora i oni su bili spremni da se bore za tu slobodu. A drugi koncept je, znači, porobljavanje, pokušaj nekog dogovora sa drugim nekim silama, sa strancima i pokušavajući na taj način da se ostave i dominacija nad drugim narodima. Znači, ljudi su tada imali koncept i ideal koji važi za danas, a na nama je da pratimo njihove ideale. Predsjednik udruženja Istina i pravda Istočno Sarajevo Dušan Šehovac ističe da je Vidovdan dan kada se posebno sjećamo srpskih heroja. Ovdje danas smo pred spomenikom srpskih heroja iz početka prošlog vijeka. Za mene jesu to naravno velike ličnosti, ali mene kao čovjeka koji živim u ovome gradu, koji poznajem istoriju ovog grada, ovaj ovdje spomenik jeste upravo dokaz viševjekovnog postojanja Srba u Sarajevu i nikad Srbi, zbog onih Srba koji vjekovima grade civilizaciju Bosne i Hercegovine, ne smiju biti zaboravljeni. U kapeli Vidovdanskih heroja u Sarajevu sahranjeni su Gavrilo Princip i ostalih 11 pripadnika Mlade Bosne koji su učestvovali u organizovanju atentata na Franca Ferdinanda 28. juna 1914. godine u Sarajevu. Počast Gavrilo Principu odata je i slušenjem parastusa i polaganjem cvijeća kod spomenika Gavrilo Principu u istoimenom parku u Istočnom Novom Sarajevu. Srednja škola 28. juni iz Istočnog Novog Sarajeva obilježila je danas krsnu slavu i dan škole Vidovdan. Prigodnim programom i izložbom o našem Nobelovcu Ivi Andriću, koji su pripremili učenici, škola je obilježila i veliki jubilej 30 godina postojanja. Direktor srednje škole 28. juni Boris Brajović istakao je da su za proslavu krsne slave i 30. rođendana škole pripremili bogati prigodan program s akcentom na prezentaciju projekta o našem Nobelovcu Ivu Andriću. Danas proslavljamo Andrićevih 130, a 30 godina je i postojanje srednje škole 28. juni. Pokušali smo to da povežemo na svaki mogući način, jer iako jeste 30 godina djeluje da nije to možda neki ogroman period, ali toliko je toga stalo u tih 30 godina da bi to bilo izazov i samom Andriću da prepovijeda. Mi smo prezadovoljni ovom godinom kako je bilo i nadamo se da ćemo svake godine ići jednu stepenicu naprijed. Glavni dizajner izložbe o Ivu Andriću je učenik srednje škole 28. juni Filip Petrović. On kaže da je izložba osmišljena da prikaže sve važne trenutke u Andrićevom životu. Pa na ovoj izložbi smo obuhvatili cijeli život Ive Andrića i cijela njegova dostignuća i sve što je on radio i s kim ljudima je bio povezan. Znači, sve što smo mogli da obuhvatimo što je bilo zapisano, mi smo obuhvatili od Nobelove nagrade do svih dostignuća.
Profesor likovne umjetnosti u srednjoj školi 28. juni i magistar kiparstva Damir Šabić, autor je skulpture Iva Andrića koja krasi grad Travnik. Ja sam dio ovog projekta gdje sam predstavio svoj rad i uvijek mi je čast da mogu da radim na nečem tako značajnom, a to je promocija naših velikana na takav način. Skulptura je urađena u prirodnoj veličini i on je sad svojevrsna atrakcija u Travniku, mjesto dakle i potiče Ivo Andrić i svakako nešto što bi svaki grad trebao da ima, da se oda počast tim našim velikanima. Učenica trećeg razreda srednje škole 28. juni Ana Puhalo pohađa smjer IT tehničara i plasirala se na ovogodišnju Evropsku olimpijadu iz informatike. Kaže da škola 28. juni iz dana u dan napreduje prvenstveno kada je u pitanju nivo obrazovanja, a posebno je pohvalila saradnju između učenika i profesora. Očekujem dobar uspjeh, spremam se i trebalo bi se dobro proći. Svakako to je već samo po sebi ogroman uspjeh otići na takvo međunarodno takmičenje, pogotovo jer to nije česta pojava, ali ću se potruditi svakako da dam sve od sebe. Povodom krsne slave i dana škole Vidovdana i značajnog jubileja 30 godina postojanja škole 28. juni, nakon prigodnog programa rukovodstvo škole dodijelilo je zahvalnice i priznanja najboljim učenicima i učenicima koji su ostvarili zapažene rezultate na republičkim, regionalnim i međunarodnim takmičenjima. Izložba pod nazivom Srpske pravoslavne crkve, nacrti i projekti od 1878. do 1941. godine sinoć je otvorena na Trgu Republike Srbije u istočnom Novom Sarajevu u okviru manifestacije Principovi dani. Izložba će biti postavljena do 1. augusta. Direktor arhiva Bosne i Hercegovine Danijela Mrda rekla je da su u okviru izložbe Srpske pravoslavne crkve nacrti i projekti od 1878. do 1941. godine predstavljene važnije građevine sagrađene, odnosno rekonstruisane i adaptirane pravoslavne crkve od vremena Austro-Ugarske uprave i Kraljevine Jugoslavije, te da će šira javnost obogatiti znanja o istorijskom i kulturnom nasljeđu Srba u BiH. Ja moram reći da je riječ o prvorazrednoj arhivskoj građi koju smo zaista istraživali više mjeseci, izvršili selekciju najinteresantnijih građevina Srpske pravoslavne crkve izgrađene ili rekonstruisane u tim periodima i negdje kroz dokumenta pratili i istorijat, život crkve, njenog naroda, vjerujućeg u Bosni i Hercegovini i negdje uspjeli prikazati pa možda 15 najinteresantnijih na 15 panoa najinteresantnije objekte koje smo moji saradnici Siniša Domazet, Sandra Biletić i ja uspjeli selektovati za ovu izložbu. Meni je zaista i privilegija i čast da je otac Vladislav Topalović, dekan Bogoslovskog fakulteta u Foči, prihvatio da bude recenzent ovako interesantne izložbe i tim više joj dao na težini sa naučnog aspekta i stanovišta Srpske pravoslavne crkve. Dekan Pravoslavnog bogoslovskog fakulteta Sveti Vasilije Ostruški u Foči Vladislav Topalović, koji je i recenzent izložbe, rekao je da je u arhitekturi crkava prepoznatljiva naglašena potreba da se na umjetnički način izrazi čežnju Srba u Austro-Ugarskoj za slobodom. I tako da tu prevlađuje jedan diskretan, da tako kažemo, srpsko-vizantijski stil koji vjerovatno nije bio poželjan u to vrijeme od strane austrougarskih vlasti, ali on tu nekako diskretno počeo da se nameće u ovim projektima ovih crkava koje možda jesu male i možda i umjetnički nisu vrijedni jer je riječ uglavnom o seoskim i zabačenim crkvama, ali su svakako vrijedne za naš narod i predstavljaju tu zaista jednu nevjerovatnu vitalnost našeg naroda iz toga perioda i njihovu želju za slobodom. Zamjenik načelnika opštine Istočno Novo Sarajevo Aleksandar Kostović istakao je da su ova opština i arhiv BiH prošle godine u junu potpisali memorandum o saradnji, te da je ovo druga zajednička izložba. Ovo je način kako mi u stvari dokazujemo ono što bi trebalo da bude svima očigledno. Ja prije svega pohvalio
ekipu iz arhiva Bosne i Hercegovine koja je radila jako studiozno na ovome. Znate, ljudi koji nisu istorčari, pogotovo nove generacije, zamišljaju arhivski rad kao neki rad na internetu. Imate ključnu reč, pa ukucate, pa vam nešto izađe. Ne, arhivski rad je jako mukotrpan rad, gdje vi morate da pregledate desetne hiljada dokumenata, da nađete sve te stvari, na kraju da napravite selekciju njihovu. Kad sve to organizujete, treba da nađete imena. Čuli ste malo prije direktorcu kako su neka imena zatirana sa razlogom, kako samo upisivano kao pravoslavna crkva, i mislim da su ovakve stvari i slične stvari koje ćemo da radimo u budućnosti, sigurno dogodi direktorica Mrda na čelu arhiva Bosne i Hercegovine, pokazate kako treba da se ponašamo prema našoj prošlosti. Organizatori izložbe Srpske pravoslavne crkve, nacrti i projekti od 1878. do 1941. godine su opštine Istočno Novo Sarajevo i Arhiv Bosne i Hercegovine. U okviru manifestacije Principovi dani sinoć u amfiteatru u parku Gavrila Principa u Istočnom Novom Sarajevu priličen koncert u susret Vidovdanu grupe muzičara iz Istočnog Sarajeva. Grupa muzičara iz Istočnog Sarajeva sinoć je za sve posjetioce Istočnog Novog Sarajeva upriličila spektakularan koncert povodom praznika Vidovdana, istakao je profesor muzike Luka Novosel. Učesnici večerašnjeg koncerta su naši domaći ljudi sa ovih prostora iz Istočnog Sarajeva, naravno. Moja malenkost, pored mene je Maja Novosel, Milica Stanišić, Aleksandar Mitrović, Tamara Mitrović, Anastasija Đorđić, Staša Đurić. Imamo dvojicu fantastičnih kolega iz Rudog, Draška Spasojevića, prvaka na Fruli, i Branimira Tomića na perkusijama. Svi ti učesnici koji večeras nastupaju su već dugi niz godina u Istočnom Sarajevu, prate određen broj javnih nastupa, i ovo je večeras jedinstvena prilika da se okupimo svi zajedno i da odsviramo jedan onako mini koncert, da zajedno pošaljemo jednu lijepu poruku. Specijalna gošća koncerta bila je vokalni solista Milica Dosković. Mislim, ono najlepše što možemo da iznedrimo zaista od naših pesama, evo bit će nešto i od ruskih pesama, i prosto eto taj neki patriotizam malo da istaknemo, ne malo, nego prosto da podržimo i da zaista raširimo tu neku priču tog nekog zaista našeg bita i našeg srca, gde naše korenje, evo i ja sam tu ovde negde, moja majka je rodom iz ovih krajeva, ovde išla u školu, tako da je posebno ovako uzbuđenje i ovi principovi dani zaista u Istočnom Sarajevu su me privukli, naravno sa svojom pričom i sa svojim dubokim korenima, i ono što će biti večeras to je emocija, bit će izvedene neke nove pesme koje je napisala Rada Janjušić iz Doboja, recimo, tako da je to ta neka čvrsta veza koju želimo zaista ovde da iznesemo i da zajedno uživamo u lepom izvođenju, nadam se svi. U nastavku priloga pogledajte dio atmosfere sa koncerta. Došli na minutu ranu posole do dna i Boga se carila za pečka kadila. Došli na minutu ranu posole do dna i Boga se carila za pečka kadila. Puls grada je završen. Na večeras od 20 časova u novom izdanju emisije Okom kamere ugostit ćemo Jelanu Vujčić, prvog doktora nauka iz oblasti lingvistike kineskog jezika u istoriji Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Ugodno večer.